I nije se lako mijenjati. A za neko od nas ko je razuman, nije primijetio da u životu za sve velike stvari treba poprilično uspjeha, jel tako? Poprilično truda treba. Poprilično odricanja. Bilo šta da bi uspio. Da bi ispit jedan položio, moraš se koliko toliko potruditi. Da bi fakultet završio. Da bi na poslu uspješno obavljao svoje zadatke. Moraš trud neki uložiti. Bilo šta u životu. A zamislite, recimo, svjetski šampioni. Svjetski prvak u nečemu. On je 1000 puta više radio nego svi možda drugi zajedno. Da bi bio u nečemu. I sad ti kao vjernik znaš što je s jedne strane dunjalučki uspjeh. A s druge strane ima nešto što kad bi ti svi davali sve na dunjalku, ti to ne bi zamijenio ni sa čima. Šta je to? Ulazak u džennet. I Allahu zadovoljstvo.